Akciju Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta organizovala je regionalna deponija prošle godine. Akcija je dala dobre rezultate i bit će nastavljena i u ovoj godini. Prema rečima direktora deponije Nebojše Ivanova, sredinom marta počet će ponovno prikupljanje nepotrebnih stvari i otpada iz domaćinstava. Neposredno posle nove godine uradili operativan plan koje obaveze imamo u prvom kvartalu 2022. godine i već negde tamo između 10. i 15. marta nastavljamo tu akciju i mogu slobodno da kažem, mi smo prošle godine tu akciju sproveli u uslovima kada nismo bili opremljeni. Sada smo opremljeni novim vozilima, imamo i tu radnu snagu o kojoj pričamo, imamo kamion, jedan kamion, drugi mali kamion, imamo kombinirku, tako da ćemo tu akciju intenzivno nastaviti između 10. i 15. marta. Kampanju organizuje regionalna deponija Pirot u saradnji sa gradskom upravom, javnim preduzećem Komunalac i reciklažnim ekocentrom Amala. I ta akcija je dala sve te rezultate, sami ste svedoci da građani sve što im je nepotrebno, da li su to tehnički uređaji, elektronski uređaji, kabasti, otpad, mi smo sve to što ima svoju vrednost izdvojili, nije odloženo na telu deponije u tom delu i sada ćemo u toku zimskog perioda, da kažem, selektovati, mi već smo i selektovali značajnu količinu, selektovati to što ima korisnu vrednost, predati reciklažnoj industriji to što nema korisnu vrednost, tretira se na ćeliju deponija, to što je opasan otpad predaćemo operaterima opasnog otpada. Svi učesnici akcije dobijaju ekološki ceger. Cilj je, ističe Ivanov, da otpad iz domaćinstava bude pravilno odložen na deponiji, a ne da bude na ulicama, pored i u rekama.